Kao što su već rekli ovdje, ovo je veliko takmičenje za cijelu Crnu Goru, a pogotovo za našu Budvu. Ovdje trenutno imamo osvajačice zlatnih medalja olimpijskim igrama, svjetskim i evropskim prvenstvima, što govori da je ovo jedno takmičenje na najvećem mogućem nivou. Posebno me raduje što mi imamo naše dvije bokserke, kao što su pomenuli Bojanu Gojković i Tamaru Radunović, i siguran sam da su one maksimalno spremne i motivisane da iznenade sve protivnice u ringu ovdje upravo pred svojom publikom. To je jedinstvena prilika za njih i siguran sam da će one dati svoj maksimum i da će nas sve obradovati. Još jednom da kažem da sam mnogo srećan zbog kompletne ove organizacije. Ovo je za sigurno najveće sportsko takmičenje u Crnoj Gori u 2022. godini. I pred svima nama je zadatak da svi ti ljudi koji su došli kod nas u Budvu odavde i odu srećni i zadovoljni.